Mišljenje građana da li Crna Gora ide u dobrom ili lošem smjeru se praktično ne mijenja. Ponovo imamo oštru podijelu, ali su optimisti dalje u blagoj prednosti. Među optimistima je većina Crnogoraca, a Srbi su uglavnom pesimisti. Optimisti su u stvari glasači vladajućih stranaka i to u ogromnom procentu. S druge strane, u ovom istraživanju prvi put imamo situaciju da su svi koji glasaju za novu srpsku demokratiju, dakle 100%, kazali da zemlja ide u lošem smjeru. Među pesimistima je i više onih koji su neodlučni i prilično više onih koji ne izlaze na izbore, što je možda šansa za opoziciju na narednim izborima, naravno ako ubijedi što više ovih abstinenata da izađu na glasanje. Što se tiče trenda u ova tri mjeseca, vidimo da nema nekih većih pomjeranja. Onih koji misle da idemo u lošem smjeru sada je procenat više, a optimista procenat manji. Ponovo smo vas pitali da se izjasnite o javnim ličnostima, da ih ocijenite sa veoma povoljno, uglavnom povoljno, veoma nepovoljno i uglavnom nepovoljno. Najpopularniji je i dalje predsjednik države Filip Vujanović. Vujanović ima stabilan rating sa vrlo malo negativnih ocijena sa velikom podrškom, čak i među glasačima opozicijonih partija. Njegov umjerenost u političkim nastupima i dalje dobro prolazi kod građana. Vanja Ćalović je na drugom mjestu i njen rejting je skoro isti kao prošlog mjeseca. Ovo istraživanje je sprovedeno uoči i posle protesta u Podgorici, pa zapaljiva retorika direktorice Mansa nije joj donijela neke nove simpatizere, ali joj nije naštatila ni oštra propaganda iz režimskih krugova. Premijer Igor Lukšić je na trećem mjestu, ali bilježi pad u odnosu na februar jer ima nešto više negativnih ocjena. Oštre kritike na njegov račun na protest uticale su na ovaj pad. Ne smijemo, međutim, zaboraviti ni veoma nepopularnu odluku vlade da građani vraćaju dugove kapa kao i uporno izbjegavanje vlasti da saopšti sve detalje o stanju u najvećem crnogorskom preduzeću, ali ni mogućnost povećanja PDV-a ili strah od smanjenja plata i penzija. Dobro se ponovo kotira i gradonačelnik Podgorice Miomir Mugoša, ali on bilježi značajan pad. Tako je on pao sa četvrtog na petom mjestu u ukupnom skoru, umjesto njega imamo novo lice. Ministarka odbrane Milica Pejanović-Đurišić, čim je došla na neku državnu funkciju, probila se na visoku poziciju u ovom našem istraživanju. Ona je peta po pozitivnim ocjenama, ali je četvrta u ukupnom zbiru jer ima mnogo manje negativnih ocjena od Mugoše, čak i od premijera Lukšića, a naročito od njenog partijskog šefa Mila Đukanovića koji ima gotovo istovjetan broj pozitivnih i negativnih ocjena. Očito je da građani vjerovatno zbog njene uloge u najjačoj partiji u ranijem periodu, ali i činjenice da se ne pominju u aferama, vjeruju Pejanović Đurišić. Najviše negativnih ocjena u ovom istraživanju ima lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović koji bilježi pad u ovoj našoj anketi sa sedmog na desetom mjestu. Đukanović, kako smo i ranije govorili, oštro dijeli javnost, ali i kako je bio u centru kritika zbog afere Telekom i stanja u kapu, to se očigledno odrazilo i na njegov rejting. Odmah do njega, po negativnim ocjenama, je predsjednik Skupštine SDP-a Ranko Krivokapića, za njim ne zaostaje mnogo ni lider pokreta za promjene Nebojša Medojević. Iz prvih deset ovog puta ispao je lider nove srpske demokratije Andrija Mandić, čije mjesto je zauzela Milica Pejanović-Đurišić. Dakle, mnogo više negativnih ocijena nego ranije ima gradonačelnik Podgorice Mimir Mugoša, pa je to uzrok njegovog pada sa četvrtog na petom mjestu u ukupnom zbiru. Mugoša je aktivni u proteklih mjesec dana, ali mu polemika sa predsjednikom Upravnog suda Branislavom Radulovićem nije donijela koristi kod javnog mnjenja. Lider SMP-a Srđan Milić dobio je trećinu negativnih ocijena, pa je pao na sedmom mjestu u ukupnom skoru a na šestom je Mitropolit Crnogorsko-Primorski Amfilohije. Sada ćemo da vidimo kako to izgleda i u ukupnom skoru. Dakle, Milica penović urišić ima manje pozitivnih ocjena od Mijomira Mugoše, ali i znatno manje negativnih, pa je u ukupnom skoru na kraju ispred njega. Ovog puta među prvih deset svi imaju ukupan skor iznad nule, Đukanović jedva, ali ipak u plusu. Pitali smo vas i šta mislite, da li će DPS i SDP zajedno izaći na vanredne izbore koji se sve češće pominju i koji bi mogli biti održani na jesen. Nešto više je građana koji vjeruju u opstana koalicije, ali nemali broj njih misli da bi SDP nakon skoro 15 godina mogla konačno izmjeriti svoju snagu. Interesantno je da, na primjer, bošnjaci većinom misle da će SDP samostalno na izbore. Od onih koji su na prethodnim izborima glasali za vladajuću koaliciju Evropska Crna Gora, gotovo podjednak broj misli da će Savez DPS-a i SDP-a obstati, kao i da će na izbore te stranke izaći samostalno. Izvjesno da je nekada neraskidiva veza svela bavija i u percepciji građana. Naša televizija nastavlja sa ovim istraživanjima i narednog mjeseca u saradnji sa agencijom Ipso Strategic Marketing. Ovo istraživanje obavljeno je telefonskom anketom od 16. do 20. marta na reprezentativnom uzorku od 807 ispitanika. A u sjutrašnjim vijestima, pored ovih podataka, pročitajte i što građani misle o tome da li aktuelni protesti mogu dovesti do promjene vlasti. Toliko za danas iz našeg istraživačkog centra.